utorak, 23. februara, u beogradskom hotelu Zira počinje nova polusezona danasovih konferencija u 2010. godini. Prva konferencija u 2010. godini koju ćemo realizovati biće konferencija pod nazivom Taksi, novi zakoni ili primjena postojećih. Kratak prilog kroz temu ovog broja TV magazina Danas Konferenc centra pripremila je naša novinarka Ljubica Čičar. U susret panel konferenciji posvećenoj taksi prevozu, o stanju u toj oblasti govore predstavnici dva od nekoliko beogradskih taksi udruženja, Beogradskog taksija i Beotaksija. Prva i osnovna je, taksisti znaju da neće, ali još uvijek ne znaju šta hoće. A grad nema hrabrosti zato što se plaši, kao i Republika, pod znacima navoda stalnog pritiska taksista koji će upravo tražeći nešto bolje, neće nekad biti spremni da se promene i prilagode tim nekim novim pravilima, a nekada kad se prilagode, grad ih neće pratiti. Osnovni problemi su zakonska regulativa taksi prevoza i primjena zakonske regulative na taksi prevoz od strane onoga koji ima ovlašenje da vrši kontrolu. Činjenica je da sada mi imamo ozbiljan problem oko jedinstvene cene, oko toga da li je taksi prevoz potreban gradu, odnosno Republici, da li je on javna služba ili je nešto drugo. Beograd ima veliki broj divljih taksista, znači 2007. Sad ih ima duplo ili troduplo više, ako ne i više od toga. Pa smo onda rekli da je preveliki broj regularnih taksista, tada smo ih imali 6200, sad ih imamo oko 8000. Kako po vašem mišljenju treba rešiti ove nagomilane, a naročito ove najurgentnije probleme? Pa vrlo prosto. Da grad radi onaj posao koji je naručio svoj i platio, da primenjuje studiju o taksi prevozu, u Beogradu konkretno beta model, to se odnosi na sve druge gradove i opštine. Grad treba jednostavno samo više, agresivnije i bolje, sa više dobre volje, uđe u problem, znači o kojem pričamo, i sve će to biti, da kažemo, i u panel diskusiji koju se spremamo za 7 dana da zaista ispratimo i da nakon te panel diskusije zaista sačekamo neke odgovore, pre svega od Ministarstva za infrastrukturu, koja treba da sredi pre svega zakon o drumskom saobraćaju, Poreska uprava, odnosno Ministarstvo finansije, da da konkretne, odnosno da obračuna konkretne i da kažemo realne cifre koje taksiste zarađuju i mogu da zarade. Glavni grad ima nekoliko hiljada taksi vozača, što legalnih, što takozvanih divljaka, odnosno onih koji rade na crno. Zabeležili smo priču jednog od njih koji svakodnevno krstare beogradskim ulicama zarađujući tako za život. Kako je imali posla? Pa ne, sad u februaru je slabo, ali svugde. Nema se para, naravno se stroši za novu godinu, u februaru je uglavnom slabo. Ali nekako opet preživljavamo, znate. Radi se malo više. Da se radi bar 12 sati da bi uspio da se pokriju svi troškovi, znači ko šta ima neko kredit, neko... Uglavnom, znači, preživljava se. Koliko morate dnevno da radite ili koliko vožnji prosečno da biste mogli da podmirite sve svoje obaveze, da živite normalno? Pa mora se raditi najmanje 10 sati, to je ovaj problem. Znači, svi su onda premoreni, pošto svi rade po 10 sati. Neki rade i 12, ali 10 sati je neki minimum da biste razarilo recimo 4 do 5.000 dinara. Koji od... deo tog iznosa vi odvajate na porez, na davanja državi? Pa, znate kako, na porez kao porez nije veliki, to je negde oko 400 dinara na dan. Mislim, uopšte sva ta davanja prema državi, to nije veliko, ali je gorivo, recimo, strašno skupo. Na gorivo, da bi čovjek napravio tih 4-5 hiljada dinara, mora pređe oko 150 do 200 km, onda izračunajte, to je oko 1.500 samo za godinu. Iako su ekonomska kriza i pad kupovne moći smanjili potražnju za taksi uslugama, Nenad Jakovljević kaže da posla ima dovoljno, posebno u zimskom periodu, u vreme slava, kad su loše vremenske prilike i u vreme dnevnih špiceva.
Kad bi se sa ulica proterali divljaci, legalni bi, smatra, mogli zadovoljiti potrebe Beograda, a da istovremeno manje rade i bolje zarađuju. 2010. godina smatra se godinom u kojoj bi najzad trebalo da se reši pitanje vlasništva u fudbalskim klubovima. I to je godina u kojoj bi trebalo da se pokrene jedan od najvećih investicionih ciklusa koji je ostao neiskorišćen od 2000. godine na ovamo, a to je ciklus gradnje novih sportskih objekata. Preko 1000 fudbalskih stadiona širom Srbije čeka na neku vrstu zakonskog rešenja i neku vrstu investitora koji bi na neki način unapredili te objekte i učinili ih funkcionalnim i finansijskim održivim, ne samo tokom 30 dana kada se tokom godine održavaju sportski događaji, nego tokom cele godine. O tome šta gradnja novih multifunkcionalnih stadiona može značiti za privredu Srbije, u prilogu koji je pripremila naša novinarka Ljubica Čiča, za danas konferenc centar TV Magazin Govore, Jovica Jovan Jakovac, generalni direktor Colliers Srbija i Darko Grubor, generalni sekretar fudbalskog kluba Partizan. Fudbalski klub Partizan za tekuće održavanje stadiona godišnje troši oko 900.000 evra. Istovremeno mu, zbog katastrofalne infrastrukture, preti opasnost da izgubi pravo igranja u evropskim kupovima. UEFA je za sada fleksibilna i gleda kroz prste našim klubovima koji ne zadovoljavaju minimalne standarde opremljenosti, bezbednosti i komfora. Međutim, bukvalno to su njihove reči, prenosi nam do slovce njihove reči, svakog časa možemo da vam zabranimo da igrate na ovom stadionu i vi nećete imati pravna sredstva da tu odluku oborite. Znači, mi u ovom trenutku isključivo zavisimo od njihove dobre volje. Oni tu dobru volju imaju jer oni žele Partizan u evropskim kupovima. Međutim, veliko je pitanje kada će nam reći imali ste dovoljno vremena da nešto radikalno promenite na svom objektu. Niste to učinili i mi više i pored naše dobre volje to ne možemo da tolerišemo. U Evropi, a posljednje godine i u istočnoj Evropi, grade se multifunkcionalni stadioni koji su iskorišteni tokom cele godine i ostvaruju značajan prihod. Zato je važno da i naši klubovi nađu pravi način da privuku investitore. Najlakše je reći izgradit ćemo shopping centar i možda jednu poslovnu zgradu pored toga. To je onaj najlakši koncept. Neko može da napravi shopping centar na toj lokaciji, ali to i nije jedino rešenje. A to ne znači da mora se graditi na tim lokacijama. Te lokacije su izuzetno vredne. Grad može ili investitor da dobije lokaciju u predgrađu. Da li je to Zemun, Novi Beograd, Surčin, neki drugi deo grada, gdje također može da se napravi izuzetno multifunkcionalan kompleks. Znači, ne moramo da se vežemo samo za tu lokaciju. Jasno da ne treba dozvoliti da neko prvo sruši stadion pod obećanjem da će raditi stadion, ali jasno da mora da se radi ruku uz ruku. Ne možete da očekujete neko da investira pare bez sigurnosti da će dobiti lokaciju koja mu je obećana.